Je vous dis maintenant. Yes, ja, pa onda dan. Ja, Mijajlović Marijan, svečano izjavljam da svjesno i odgovorno bez ičije prisile prihvatam islam za svoju vjeru i putokaz u životu. Ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu ene Muhammeden abduhu ve resuluhu. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Allah je moj gospodar, islam je moj din, Kur'an je moja knjiga, Muhammed aleyku selam je moj poslanik, Kaba je moja kibla, vjernici su moja braća. Od danas je moje ime Mustafa. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.